Dobro večer, gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Glavni gradski arhitekta Marina Sekulić napominje da je 2021. godine projekat gradskog hotela revidiran i prešao u nadležnost državnog arhitekte. Predsjednik opštine Herceg Novi pozvao državu i morsko dobro da što prije riješe status Luke Zelenika. Herceg Novi sutra obilježava Dan oslobođenja i Dan opštine. Odbojkašice ovog vikenda igraju susrete petog kola prve lige. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, tokom prije podneva ponegdje uslovi za slabu kišu. Nakon što su stanari ulice Orinski bataljon protestovali zbog izgradnje gradskog hotela, dobili smo i objašnjenje iz službe glavnog gradskog arhitekte, koja je 2018. godine dala saglasnost na idejno rješenje. Glavni gradski arhitekta Marina Sekulić napominje da je 2021. godine projekat revidiran i da je po novom zakonu koji je donijet iste godine davanje saglasnosti na hotele iz njihove prešlo u nadležnost državnog arhitekte. Prema detaljnom urbanističkom planu Srbina, koji je donijet 2009. godine, predviđena je izgradnja objekta mješovite namjene na lokaciji u ulici Orinski bataljon. Početak gradnje gradskog hotela sa 4 zvjezdice izazvao je negodovanje stanara iz okolnih zgrada koji su počeli potpisivanje online peticije. Prema riječima glavne gradske arhitektice Marine Sekulić, saglasnost na idejno rješenje dato je 2018. godine u skladu sa DUP-om Srbina, koji je bio jedini važeći planski dokument u tom trenutku. Mi kao služba glavnog gradskog arhitekte 2018. godine donosimo saglasnost na idejno rješenje oblikovnosti i materializacije za tu lokaciju, sve prema planskom dokumentu. Znači, naš zakon je takav da postupamo prema zakon je zapravo naš taj DUP Srbina planski dokument i po njemu se treba postupati. Sekulić kaže da je u međuvremenu došlo do revidiranja projekta, ali da to nije bilo u nadležnosti njihove službe. U toku 2021. godine je vjerojatno došlo do izmjene projekta i kada se radi izmjena mora se ponovići na novu saglasnost. 2021. godine se promijenio zakon i služba glavnog gradskog arhitekta više nije imala nadležnost da je saglasnost na hotele. To je bilo nadležnost i državnog arhitekte i državni arhitekta je odgovorio na tu saglasnost 2021. godine. Na pitanje ko je dao saglasnost da se može graditi na dijelu magistralnog pojasa, Sekulić kaže da je to u nadležnosti Direkcije za saobraćaj. Za ovu lokaciju su izdati urbanistički tehnički zapravo uslovi od Direkcije za saobraćaj. Da bi glavni projekat prošao, odnosno da bi se mogao revidovati uopšte, on mora imati saglasnost od Direkcije za saobraćaj. Tako da i tu završavamo svaku priču. Ako direkcija ne da saglasnost, ne može biti pozitivna revizija. Saglasnost se može dati samo ukoliko je u skladu s planskim dokumentom i naravno sa strukom i to je to. Projektant je prilikom izrade projekta vodio računa da objekat ne zatvori u potpunosti vizuru ulice Orinski bataljon. Cijeli ovaj objekat, on nije pravio neki linijski objekat, izduženi linijski objekat koji bi zatvorio kompletnu jednu vizuru toga prostora, nego je ostavio prodore, znači vješto je to uradio da se vizura iz Orinskog bataljona na neki način ne bude u potpunosti zatvorena. Sa strane Orinskog bataljona su vidne samo dvije etaže, u jednom dvije i po etaže, a objekat iza ima 6 nadzemnih etaža. Podsjećamo da stanari ulaza 24 i 26 ulice Orinski bataljon negoduju zbog izgradnje gradskog hotela na uskom pojasu između magistrale i njihove ulice, strahuju da bi novi objekat mogao da pokrene klizište na tom terenu, čime bi bila ugrožena i njihova imovina. Vlada Crne Gore je na telefonskoj sjednici na osnovu pribavljenih saglasnosti većine članova dala saglasnost na predlog kolektivnog ugovora Instituta za fizikalnu medicinu, rehabilitaciju i reumatologiju dr. Simo Milošević.
Vlada je na prethodnoj sjednici zadužila Ministarstvo zdravlja da u saradnji sa predstavnicima sindikata instituta finalizuje pregovore i da dostave usaglašeni predlog kolektivnog ugovora u saglasnost Ministarstva financija na dalje usvajanje vladi. Tadašnji odbor direktora instituta dr. Simo Milošević većinom glasova usvojio je 8. maja na elektronskoj sjednici nacrt novog kolektivnog ugovora koji je prosljeđen vladi Crne Gore na dalje usvajanje. Pregovori ove ustanove sa resornim ministarstvima o kolektivnom ugovoru instituta finalizovani su nakon gotovo 6 mjeseci. Država i morsko dobro moraju što prije dati saglasnost za luku Zelenika kako bi se produžila turistička sezona, kazao je za našu radioteleviziju predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić. Prvi čovjek opštine smatra da se sporo rješavaju stvari vezane za luku Zelenika. Morsko dobro i država trebaju definitivno da daju određene saglasnosti, da se završi ta papirologija, da imamo kruzere, odnosno da luka Zelenika bude luka za prijem kruzera. Imamo veliki broj tih agencija, imamo veliki broj tih kruzer kompanija koje su i sad skoro dolazile, koje imaju interesovanje da ti brodovi staju u Zelenici. Što je također nešto veoma značajno i za grad i za razvoj i tako dalje, što bi u svakom slučaju doprinijelo i produžetku te sezone. Posebno iz ugla i ovih dana prethodnih vidjeli smo da je bilo loše vrijeme, da smo čak imali nekoliko kruzera i parkiranih u Zelenici. Katić smatra da je grad spreman za prihvat turista. Imali smo onda jedan test, ako se sjećate, 2019. godine i sve su bile pohvale kako se taj jedan kruzer koji je tada pristao u Zeleniku, onako kako jeste, znači to nije ni izbliza onako kako bi trebalo da bude, znači sama luka Zelenika, sama infrastruktura na luci, u luci Zelenika, ali su dakle ljudi koji su tada, odnosno agencija, ta kruzer kompanija, oni su bili izuzetno zadovoljni sa samom organizacijom, sa brojem autobusa koji je tu pristajao i tako dalje i generalno sa ljudima koji su onda nastavili ovamo ka Herceg-Novom. Tako da ja mislim da smo mi u svakom slučaju spremni jer to sad nije neka, da kažemo, prevelika obaveza. Intervju u oči Dana grada sa predsjednikom opštine Stevanom Katićem možete pogledati večeras od 20 sati i 30 minuta. Herceg Novi sutra 28. oktobra obilježava Dan oslobođenja i Dan opštine. Tim povodom prethodnih dana održani su brojni kulturni, zabavni i sportski programi kao uvertira za centralnu proslavu. Delegacije opštine Herceg Novi i boraca Nora sutra će u 9 sati položiti vijence kod sat kule, a potom i na spomenik Bezmetković na Savini i podsjetiti na važan istorijski datum iz 1944. godine kada je Herceg Novi oslobođen od okupatora u Drugom svjetskom ratu. Uslijedit će defile gradske muzike i mažoretki Herceg Novi kroz centar grada od Trga Nikole Đurkovića do Parka Boke sa početkom u 10:30. Svečana sjednica Skupštine opštine Herceg Novi bit će održana u 11:30 u dvorani Park. Prenos svečane sjednice je omogućen i uživo na programu radio televizije Herceg Novi. Služba zaštite i spašavanja opštine Herceg Novi je tokom oktobra održala 4 vježbe sa mlađim pripadnicima službe. Cilj je bio usavršavanje, trening i rutinsko ovladavanje vatrogasnom opremom i tehnikom namijenjenih za zaštitu i spašavanje kao i ukazivanje prve pomoći povređenim licima. Mlađi pripadnici Hercegnovske službe zaštite i spašavanja, njih 15, je tokom oktobra bilo u prilici da u okviru 4 vježbe unaprijedi vještine rukovanja opremom, ali i u pružanju prve pomoći. Gdje smo u te 4 vježbe prošli, znači, rutinsko ovladavanje vatrogasnim sredstvima, opremom i tehnikom, kako bi stekli oni i trenirali malo sa tom opremom više. Te vježbe su se, znači, održavale, da kažem, ovdje u vatrogasnom domu u Medinama. 3 vježbe su ovdje održane, a jedna vježba je održana na lokaciji Tajno brdo Kameno. Na lokalitetu Tajno brdo službenici su učestvovali u vježbi gašenja požara u zatvorenom prostoru. Gdje je bila trening sa disajnim aparatima, što se tiče prve pomoći, ona je vršena u sportskoj sali koju mi posjedujemo ovdje u vatrogasnom domu u Medinama i tu je uz asistenciju, znači, Crvenog krsta Herceg Novi bilo je prikazano pružanje prve pomoći. Vježbe ovog tipa su izuzetno korisne za mlađe članove kolektiva, te će služba sa saradnicima nastaviti da ih realizuje. U narednom periodu ćemo organizovati jednu malo veću vježbu gdje će biti također prisutni Crveni krst
opštine Herceg Novi i planinarsko sportsko društvo Subra. Gamber je pozvao i druge institucije da se priključe kako bi zajednički napravili vježbu većih razmjera. Popisna komisija opštine Herceg Novi za kandidate izabrane za popisivače u predstojećem popisu stanovništva, domaćinstava i stanova organizuje obuku u Srednjoj mješovitoj školi Ivan Goran Kovačić u subotu i nedelju 28. i 29. oktobra. Trajanje treninga planirano je od 9 do 16 časova. Službeni list dobio je odluku Ustavnog suda o ukidanju odredbe člana 17 stav 1 Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koja će biti objavljena u ponedeljak 30. oktobra, saopšteno je vijestima iz službenog lista. Ova odluka stupa na snagu od dana objavljivanja, tako da će utorak biti prvi dan da ne važi odredba po kojoj su žene mogle da idu u penziju sa 64 godine starosti i muškarci sa 66 godina ako su imali minimum po 15 godina staža. Sada će jedini uslov za penziju biti punih 40 godina staža osiguranja. Ustavni sud je odlukom naredio vladi da u roku od 30 dana donese novi tekst zakona koji mora biti u skladu sa ocjenom suda da žene ne smiju biti pozitivno diskriminisane u odnosu na muškarce. Tim novim predlogom vlada bi mogla da vrati rješenje da se u penziju ide i sa minimum 15 godina staža, ali da muškarci i žene budu ravnopravni po broju potrebnih godina života ili da navede drugačije obrazloženje zašto žene trebaju imati privilegovaniji status. Nevladina organizacija Nova šansa u Novom uskoro bi trebalo da nabavi prvi pokretni lift za plaže koji će olakšati pristup osobama sa invaliditetom. Ovaj projekat će se realizovati zahvaljujući sredstvima Ministarstva ekologije, urbanizma i prostornog planiranja. Jako mali broj plaža na Crnogorskom primorju prilagođeno je potrebama osoba sa invaliditetom. Kakva je situacija na terenu znaju iz nevladine organizacije Nova šansa u Novom i zbog toga su aplicirali i dobili sredstva za kupovinu pokretnog lifta za plaže. Opet ćemo biti pioniri, pokretni lift za plaže za osobe sa invaliditetom, tako da to će biti, još nismo potpisali ugovor, ali smo obavešteni da smo dobili projekat. Zbog visoke cijene pokretnog lifta za plaže, ovaj put Ministarstvo ekologije, urbanizma i prostornog planiranja odobrilo je sredstva za kupovinu jednog, koji će svakako biti od pomoći. Jako puno, 15.000 košta, a limit je bio negde 17, tako da nismo mogli više, ali je dobro. Mislim, svako mala dobro dođe. Ovo je samo jedan u nizu od projekata koje Nova šansa u Novom sprovodi. Nedavno su pokrenuli izradu prvog registra u Crnoj Gori osoba sa invaliditetom u partnerstvu sa opštinom Herceg Novi. U okviru oktobarskih svečanosti sinoć su u paviljonu gradske muzike na Poklon gradu nastupili učenici muzičke škole Herceg Novi. Koncert koji je činilo 20 tačaka otvorila je školska klapa Tora, a brojna publika je s pažnjom ispratila i burnim aplauzima nagradila sve mlade muzičare. Nastavkom saradnje zadovoljni su u obje muzičke institucije. Kapelnica gradske muzike Herceg Novi ističe raznovrstan repertoar i veliki broj izvođača. Nastavljamo našu saradnju sa Školom za osnovno muzičko obrazovanje iz Herceg Novog. Ono što razlikuje ovaj večerašnji koncert od svih onih prethodnih iz prethodne školske godine je taj što smo nekako udesili da datum bude tako uoči dana oslobođenja Herceg Novog. I ono što ga također razlikuje od svih prethodnih koncerta je mnogo veći broj tačaka, odnosno izvođača. Veoma veliki broj dece se prijavio da nastupa kod nas večeras, što znači da su deca zavolela naš prostor i zavoleli su svirati, jeli, u našem ambijentu. Kao i svake godine, gradska muzika izvešće defile povodom Dana grada, koji je i njihov praznik. Ovoga puta pridružit će im se prijatelji iz Mostara.
Mi tradicionalno poklanjamo gradu svečani defile 28. oktobra, to je ujedno i dan gradske muzike Herceg Novi i mi ovoga 28. oktobra imamo goste iz prijateljskog nam Mostara, jeli, prijateljski orkestar Hrvatska glazba Mostar, koji će biti naši gosti u subotu i sa kojima ćemo zajedno raditi svečani defile od trga Nikole Đurkovića do parka Boka, odnosno do dvorane Park, gde se nakon našeg defileja dešava jeli svečana sednica. Na defileu će biti male mažuretke kao izvođački mažuret ansambl. Koncert u okviru saradnje gradske muzike i muzičke škole Herceg Novi biće organizovan i krajem narednog mjeseca, a potom ih očekuje zajednički novogodišnji koncert. Udruženje žena Riza organizuje 23. tradicionalni pjesnički maraton Bijela 2023. Povod je i 3 godine od smrti profesorice i pjesnikinje Vinke Perišić-Šarenac. Učestvovaće pjesnici iz Bara, Podgorice, Nikšića, Požege, Tivta i Herceg Novog. Početak pjesničkog maratona u Velikoj sali Doma kulture u Bijeloj najavljen je za 28. oktobar u 18 časova. Tokom vikenda igra se 5. kolo prve ženske odbojkaške lige. Odbojkašice Albatrosa gostuju u Baru ekipi Galeba, dok Herceg Novi dočekuje Jedinstvo iz Bijelog polja. Utakmicom Galeb Albatros u Baru, koja se igra u petak, počinje 5. kolo odbojkaškog šampionata Crne Gore za dame. Galeb nakon pobjede u uzbudljivom gradskom derbiju sa Lukom Bar nakon 5 setova, sa velikim samopouzdanjem dočekuje Albatros, ekipu koja je ostala na samo jednoj pobjedi u sezoni. U subotu su na programu 3 meča. Herceg Novi će u sportskom centru igrao do 18 časova dočekati Jedinstvo iz Bijelog polja. Mediteran će ugostiti Luku Bar, dok će Morača u Podgorici dočekati ekipu Rudara. U nedjelju je na programu posljednja utakmica 5. kola, a sastaju se Akademija budućnosti. U subotu se igraju utakmice 14. kola 2. crnogorske fudbalske lige. U bokeljskom derbiju na Solilima se sastaju Igalo i Bokelj. Igaljani u meč ulaze nakon 2 vezana poraza, dok Bokelj na Solila dolazi nakon pobjede protiv Koma u prošlom kolu. Idemo na pobjedu, 3 boda su imperativ, vezali smo 2 poraza, ali nadam se da sad ide pobjeda i povratak ka vrhu. Radili smo naporno sa šefom struke da ispravimo neke greške u prethodne 2 meča i nadam se da ćemo ostvariti pobjedu koja bi nam značila. Gledali smo malo snimke ekipe Bokelja, pa možda najveća opasnost je njihov krilni napadač Baba Al-Musa. Radili smo na tome i lako ćemo to riješiti. Utakmica između Igale i Bokelja počinje u 14 časova i 30 minuta. U ostalim susretima sastaju se Grbalj Internacional, Lovćen Podgorica, Iskra Otrant i Kom Berane. Bokelj je prvi na tabeli sa 28 osvojenih bodova, Otrant je sakupio 25, Podgorica 24, dok je Igalo 4. sa 19 bodova. U slopu obilježavanja dana grada organizaciji Kluba sportskih ribolovaca Igalo, u subotu će se održati tradicionalno međunarodno takmičenje u sportskom ribolovu 14. kup Rombuna, memorijal Milovan Miškovičić. Na jednodnevnom takmičenju u Hercegnovskom akvatorijumu učešće je najavilo 27 ekipa iz Hrvatske, Srbije, Makedonije i Crne Gore. Otvaranje takmičenja je planirano u 8 časova i 15 minuta u hotelu Talija. U znak sjećanja na legendu hercegnovskog šaha Obrada Manojlovića, Šahovski klub Herceg Novi u saradnji sa opštinom Herceg Novi, Šahovskim savezom Crne Gore i porodicom Manojlović organizuje 12. međunarodni memorijalni šahovski turnir Obrad Manojlović. Igra se 13 kola po švajcarskom sistemu, 3 plus 2 je tempo i sudit će Luka Lješković, mladi sudija iz Nikšića, i mislim da će biti ovaj turnir, da će proći u najboljem redu, i imamo za sada 82 prijavljena takmičara. Dolaze nam takmičari iz Srbije, Bjelorusije, Rusije, Bosne i Hercegovine, tako da je svakako turnir međunarodnog karaktera. I kažem, opet ponavljam, da je Herceg Novi
odnosno šah u Herceg-Novom zaista zaslužio da se nađe na sjajnim stazama, starim stazama uspjeha, a to su svakako svjetske veličine koje su dolazile u našem gradu. Prvenstveno mislim na Roberta Jamesa Fishera, Garija Kasparova, Anatolija Karpova i ostale šahovske svjetske veličine. Memorijalni šahovski turnir Obrad Manojlović počeće u nedjelju 29. oktobra u hotelu Play u 11 časova. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, a tokom jutra ili prije podneva ponegdje uslovi za slabu kišu. Vjetar slab do umjeren, u sjevernim predjelima povremeno pojačan južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 20, najviša dnevna od 13 do 24 stepena. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Glavni gradski arhitekta Marina Sekulić napominje da je 2021. godine projekat gradskog hotela revidiran i prešao u nadležnost državnog arhitekte. Predsjednik opštine Herceg-Novi pozvao državu i morsko dobro da što prije riješe status Luke Zelenika. Herceg-Novi sutra obilježava Dan oslobođenja i Dan opštine. Odbojkašice ovog vikenda igraju susrete petog kola prve lige. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, tokom prije podneva ponegdje uslovi za slabu kišu. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati možete pogledati emisiju More i zaleđe, koju uređuje koleginica Sanja Milović. Želimo vam prijatan ostatak dana.